istraživanje koje smo sproveli kao dio jednog, možemo reći, globalnog istraživanja, jeste između ostalog imao za cilj da uporedi stavove kandidata za poslaničke funkcije, znači i poslanika i oni koji su se samo našli na listama o nekim značajnim pitanjima sa fokusom u našem slučaju na unutarpartijsku demokratiju i uticaj personalnog glasanja na unutarpartijske odnose. Ono što bih ja izdvojio ovom prilikom jeste nekoliko pitanja. Jedno od pitanja vezano je za unutarpartijske procedure i govori na neki način o odnosu poslanika i kandidata za poslaničke funkcije prema nekim pitanjima unutarpartijske demokratije. U teorijskoj praksi je podijeljeno mišljenje da li treba određene procedure unutar partija regulisati zakonski, znači propisati zakonskom odredbom, ili treba ostaviti političkim partijama autonomiju da oni sami o tome odluče. Postoje primjeri zemalja kao što su Norveška, Njemačka, Sjemričke države, Finska, koje su to učinile zakonom, ali dominiraju u komparativnoj praksi one zemlje koje su ostavile autonomiju političkim partijama. Kad smo pitali crnogorske kandidate za poslaničke funkcije, da li oni smatraju da, recimo, procedure nominiranja kandidata za poslanike treba zakonom regulisati, 38% njih je odlučilo da treba to učiniti zakonom. Procedure izbora rukovodstva u političkim strankama treba regulisati zakonski, se opredijelo 27% kandidata za poslaničke funkcije, dokle procedure donošenja odluka u političkim strankama treba urediti zakonski, za taj odgovor se opredijelilo 27%. Ono što je primjetno jeste da veći procenat kandidata za poslaničke pozicije se opredijelio za uslovno rečeno zakonsko regulisanje u odnosu na vladajuću, pa primjera radi, kada govorimo o procedurama nominiranja kandidata za poslanike da treba regulisati zakonski, od opozicionih kandidata se opredijelilo 44%, naspram onih iz vladajuće partije 28. Slična situacija je i kod drugih pitanja. Procedura izbora rukovodstva u političkim partijama treba regulisati zakonski, se opredijelio 31% kandidata iz opozicionih partija i slično je u slučaju procedura donošenja odluka u političkim strankama, 33% kandidata opozicionih partija naspram 18% u političkim strankama vladajuće koalicije. Ono što je također važno za aspekt unutarpartijske demokratije jeste kako se donose odluke u poslaničkim grupama, odnosno kako glasaju poslanici, koliko su oni obavezni stavovima političke partije. Interesantno je da su se kandidati za poslaničke funkcije rekli da se odluke u poslaničkoj grupi donose poslije rasprave i da se nakon rasprave utvrđuje većinski stav, da taj odgovor se opredijelilo 51% kandidata. S druge strane, da predsjednik poslaničke grupe predlaže kako će glasati, ali da je ostavljena autonomija samim poslanicima da odluče se za taj odgovor izjasno 17%. Dokle 24% se kandidata izjasnilo za tri odgovore koja zajedno uslovno rečeno govore da je stroga kontrola političke partije kako će se poslanici glasati.